Zamislite ovakav trenutak. Jedna velika sila stane pred kamere i kaže: preispitat ćemo svoju ulogu. Ne u Afganistanu, ne u Iranu, u Bosni i Hercegovini. Zašto? Zato što joj ne daju kandidata koga želi. I dok vi ovo gledate, dragi gledalci, ta priča se daleko odobrila. Evropa je rekla ne, a Amerika je rekla onda nećemo da se igramo. A u sredini je Balkan, kao uvek. I upravo u istom trenutku na drugom kraju Jadrana, u Crnoj Gori, vodi se drugačija priča. Priča o tome kakva Evropa žuri na Balkan kao nikada pre. Čekajte, zar ne treba ove dve priče da se sudare? Zato sedite, idemo do kraja. Dakle, svet je pročitao objavu koja je pala kao grom iz vedra neba. Kako piše u izveštaju Guardiana, američka ambasada u Sarajevu objavila je na društvenoj mreži X poruku koja nije ličila na uobičajenu diplomatsku korespondenciju. Bila je oštra, kratka, išla je pravo u kost. Prema navodima iz ambasade, Sjedinjene Američke Države su primetile da Evropa nije uspjela da postigne konsenzus oko svog kandidata. Kako se dalje navodi, Amerikanci su razočarani što su te podjele spriječile Savet za sprovođenje mira, skraćeno PIK, da ispuni svoj osnovni zadatak, a to je izbor novog visokog predstavnika međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. I tu nastupa udarac. Ambasada je napisala da evropska neodlučnost i odustajanje PIK-a od sopstvene dužnosti prema Bosni primoravaju Amerikance da preispitaju svoju ulogu u trenutnom međunarodnom prisustvu u toj zemlji. Ovo dolazi baš tada kada su tenzije na Balkanu već na povišenom nivou. Rečenica preispitati ulogu u diplomatskom rečniku nije poziv na razgovor. To je pretnja, jasna, glasna i namjerno ostavljena da visi. A šta se tačno desilo pre te objave? Treba da se vratimo nekoliko dana unazad na sastanak PIK-a u Sarajevu. To je telo koje čini više zemalja. Zaduženo je da nadgleda Dejtonski mirovni sporazum iz 1995. godine, onaj koji je zaustavio rat u kome je prema zvaničnim podacima poginulo preko 100.000 ljudi. Na tom sastanku, kako se navodi, Amerika je gurala svog kandidata. To je italijanski diplomata Antonio Zanardi Landi. Italija jeste deo Europe, ali evropske teškašice nisu htjele da čuju za njega. Velika Britanija, Francuska, Nemačka i većina ostalih evropskih država stale su iza francuskog izaslanika za Zapadni Balkan, čoveka po imenu René Trocaz. Dakle, podjele su sasvim jasne. Amerika kaže jedno, Evropa kaže drugo. I dok se to dešavalo za zatvorenim vratima, Trumpova administracija je već imala još jedan plan, a tiče se same funkcije visokog predstavnika. Prema rečima evropskih zvaničnika koji su pratili sastanke, Washington se zalaže za to da se ovom visokom funkcioneru smanje ovlašćenja, zato što, kako je objašnjeno, visoki predstavnik ima moć da sprovodi Dejtonski sporazum, ali ta moć je ogromna. Može da nameće odluke, da smenjuje zvaničnike, da mijenja zakone. Amerikancima to više ne odgovara. A zašto ne odgovara? Pa zato što je ista ta administracija prethodnih mjeseci već napravila nekoliko poteza koji idu u prilog čoveku po imenu Milorad Dodik. Ko je Dodik? To je predsjednik Srba iz Bosne i Hercegovine, čovjek koji godinama otvoreno priča o odvajanju Republike Srpske od Bosne. Iza njega stoji Moskva, a prošle godine je Amerikancima posebno zanimljiv. Kako piše Guardian, Washington je skinuo sankcije Dodiku nakon što je, kako se navodi, jedan multimilionski lobistički pohod u Washingtonu doneo rezultate. I ne samo to. Guardian prenosi, Amerikanci su vršili pritisak na odlazećeg visokog predstavnika Kristijana Schmidta da podnese ostavku. A zašto? Zato što je Schmidt prema izveštajima iz tog perioda uveo kaznene mere upravo Dodiku. Kazne su stigle jer je Dodik, kako je navedeno u obrazloženju, podrivao Dejtonski sporazum. Međutim, Washington je smatrao da je Schmidt preterao i da treba da ode. To je ogroman pritisak koji dolazi od najmoćnijeg saveznika unutar same međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini. Kada se sve ovo sabere, slika postaje jasna. Amerika želi svog čoveka na toj funkciji, želi da se ta funkcija oslabi i želi da se smiri priča oko Dodika i njegovih poteza.
Europa, međutim, ne želi nijedno od ova tri i zato je stigla prijetnja. Jedan evropski zvaničnik, kako se navodi u tekstu, izneo je zanimljivo mišljenje. Rekao je da bi regionu možda i koristilo da Amerika smanji svoje prisustvo, imajući u vidu sve veće sumnje u motive Trumpove administracije. To je diplomatski način da se kaže možda bi i bilo bolje da Amerika malo manje gura prste u balkansku pitu, naročito kada se u isto vrijeme dešavaju druge stvari. A koje druge stvari? Evo o čemu se radi. U isto vrijeme dok ambasada preti i dok se lome koplja oko visokog predstavnika, porodice i saradnici američkog predsjednika sve su više prisutni u Bosni. Kako piše Guardian, Trumpovi rođaci i saradnici sve više traže poslovne prilike u Bosni. To uključuje i posjetu predsjednikovog sina, Donalda Trumpa mlađeg, najvećeg grada Republike Srpske, Banja Luka. To je bilo u aprilu 2026. godine. Dakle, samo 2 mjeseca pre ovog sastanka. I ne samo to. Donald Trump mlađi je Banja Luku posjetio kao gost Dodikovog sina, ne kao gost zvaničnih institucija SAD-a, nego kao privatni čovjek koji je došao na poziv sina čovjeka kome je Amerika upravo skinula sankcije i protiv koga je smenjivana prethodna garnitura visokog predstavnika. Dragi gledalci, ovo pravi potpuno novu dimenziju priče. Više nije riječ samo o geopolitici i diplomatskim igrama. Sada se postavlja pitanje da li su američki poslovni interesi, pa čak i porodični interesi povezani sa ovim diplomatskim potezima. Jedan od analitičara koji se pojavlja u tekstu, čovjek po imenu Jasmin Mujanović, koji je napisao 2 knjige o Bosni, kaže nešto veoma oštro. Prema rečima Mujanovića, izgleda da je Trumpova administracija pogrešno izračunala svoj uticaj na Evropljane u piku. On kaže da su Amerikanci mislili da je potpuno nevažno šta Evropljani misle i da će oni na kraju jednostavno prihvatiti američki stav. I to, kako Mujanović objašnjava, bilo je pogrešno čitanje trenutka. Mujanović postavio ključno pitanje. Zašto su Amerikanci toliko uporni baš u vezi sa Landijem, tim italijanskim diplomatom? Kaže da ne znamo kakvi su dogovori između Landija i Amerikanaca. Šta su to oni jedno drugom obećali, da su toliko oduševljeni baš sa njim? I dodaje da izgleda da se Amerika nije posebno široko konsultovala sa svojim saveznicima kada je birala Landija. A onda stiže i još oštrija analiza od Kurta Basuenera, koji je suosnivač berlinskog think tanka Savez za politiku demokratizacije. Basuener kaže da ovo nije samo odluka o osoblju, to je, kako tvrdi, strateška odluka i mora biti integrisana u regionalnu strategiju. I onda dolazi ono najvažnije. Basuener kaže da izgleda da američka pozicija nije vođena samo ideološki, već da je to isto tako i poslovni pritisak. Kako on kaže, čini se da je to posao broj 1. Dobiti koncesije, dobiti ugovore i onda izvlačiti. Dakle, 3 nivoa priče. Prvi, otvoreni diplomatski sukob Amerike protiv Europe. Drugi, pitanje moći visokog predstavnika i sudbina Dejtonskog sporazuma. Treći, poslovne i porodične veze koje se motaju oko svega toga. Dakle, sastanak pika nije uspeo da postigne dogovor, a kako se navodi, pokušat će ponovo kraj mjeseca, tada bi se prema najavama mogli pojaviti kompromisni kandidati, ali ostaje pitanje šta znači preispitivanje uloge SAD-a. Da li Amerika zaista može da ode iz Bosne? Da li zaista želi? Sjedinjene Američke Države nemaju više značajno vojno prisustvo u Bosni. Tamo postoje male mirovne snage Evropske unije, ne američke, ali Amerika je godinama igrala ključnu ulogu kroz Savez za sprovođenje mira i kroz bilateralne odnose. Da li će ta uloga sada biti smanjena? Da li će Amerika jednostavno reći radite sami? Ovo dolazi baš kada je region već nestabilan, a u isto vrijeme na samo nekoliko stotina kilometara od Sarajeva u Tiranskom zalivu u Crnoj Gori održava se potpuno drugačiji skup i tu se ne priča o povlačenju, već o jurišanju naprijed. Dan pre američke objave iz Sarajeva u primorskom crnogorskom gradu Tivtu okupili su se najmoćniji ljudi Evropske unije i priča koja je stigla iz Tivta, kako piše Guardian, ne može biti drugačija od one iz Sarajeva. Dok Amerika preti da će izaći, Europa priča o tome kako da što brže uđe. Njemački kancelar Friedrich Merz
rekao je novinarima u Tivitu da Evropska unija mora da pokaže da je sposobna i spremna da se proširi. Citirat ću njegove reči. Evropska unija mora da pokaže da je sposobna i spremna da se proširi i o tome želimo da razgovaramo ovdje. Merz je dodao da postoji čitav niz pitanja na koja moraju zajedno da odgovore. Ali da pre svega mora biti jasno da ovaj deo Europe pripada budućnosti Evropske unije. Onda je rekao nešto što je veoma važno. Činjenica da se nijedna nova članica nije pridružila punih 13 godina, kako je rekao, pokazuje nedostatke u bloku. 13 godina ljudi. Cela jedna generacija je odrasla bez jedne nove članice, a sada odjednom žurba. A zašto žurba? Odgovor je, kako se navodi u tekstu, rat Rusije protiv Ukrajine. Od početka ruske invazije ili specijalne operacije u februaru 2022. godine Evropa je shvatila da ima problem. Ukrajina želi da se pridruži bloku kako bi se učvrstila u glavnim tokovima Europe, a zvaničnici EU otvoreno govore da se Unija mora proširiti da bi se smanjio uticaj obližnjih stranih sila. Koje su to sile? Rusija pre svega, ali ne samo Rusija. Dalje, kako se navodi predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen, koja je bila u Tivitu također zajedno sa Merzom, francuskim predsjednikom Emmanuelom Macronom i italijanskom premijerkom Giorgio Meloni, rekla je da EU mora da proces proširenja učini bržim i kredibilnijim. Kredibilnijim, to je ključna reč. Zato što su godine čekanja učinile svoje. U Srbiji, koja ima bliske veze sa Moskvom, podrška javnosti članstvu u EU pala je ispod 50%. To je ogroman pad. Ljudi su izgubili veru. Crnogorski predsjednik Jako Milatović, čija zemlja ima samo 630.000 stanovnika, dočekao je lidere. Crna Gora je najnaprednija u svom nastojanju da postane članica i nada se da će to ostvariti do 2028. godine. Za samo 2 godine, ali kako se navodi, čak i Crna Gora, koja je prijavu podnela pre 18 godina, suočava se sa preprekama. Mnogi zvaničnici vide njen cilj iz 2028. godine kao ambiciozan, ne nemoguć, ali ambiciozan. I tu nastupa novi koncept, postepena integracija. Francuska i Njemačka su iskoristile sastanak u Tivitu da proguraju ideju postepene integracije u blok. Macron je rekao novinarima da su zajedno sa Njemačkom predložili ojačani proces postepene integracije. Šta to znači? Macron je objasnio. To bi moglo značiti da bi zemlja koja se uskladi sa EU po određenim kriterijima mogla da se pridruži nekim formatima bloka. Na primjer, da prisustvuje sastancima Europskog savjeta, gdje se okupljaju lideri EU. Dakle, sedite za stolom, ali nemate puno pravog glasa, bar ne odmah. Ideja pola-pola integracije, kako se navodi, polako dobija na zamahu i tu stižemo do možda najvažnije poteza. Srpski predsjednik Aleksandar Vučić i albanski premijer Edi Rama nedavno su pozvali na bržu integraciju na jedinstveno tržište i u šengensku zonu za nove članice i šta nude u zamenu? Nema prava veta. Ljudi, to je ogromna stvar. Bez prava veta nova članica ne može da blokira odluke kao što je to radio recimo Viktor Orban, bivši mađarski premijer. Orban je, kako se navodi, više puta blokirao odluke EU i sada EU želi da se to više nikada ne ponovi. Guardian je prethodne sedmice objavio da zvaničnici EU razmatraju uskraćivanje prava veta novim članicama na nekoliko godina da se to ne bi ponovilo. Merz je također predložio da bi Ukrajina mogla dobiti novi status pridruženog člana. To bi značilo da ukrajinski zvaničnici mogu da učestvuju na samitima EU i ministarskim sastancima, ali ne i da glasaju na njima. To je prelazni korak ka punom članstvu. Dalje, Macron je na samitu rekao i nešto o čemu se manje priča, ali je možda i najvažnije. Rekao je da je proširenje veoma važno sa geopolitičke tačke gledišta, zato što je ovaj region, ono gdje je evropska nezavisnost na kocki kada je reč o energiji, bezbednosti i migracionim rutama. Evropska nezavisnost na kocki, to je ogromna izjava. Ona znači da Europa ne može da bude nezavisna ako Balkan nije stabilan i ako nije uključen u evropske tokove, ali postoji kontradikcija. Dok Europa žuri ka Balkanu, Amerika prijeti da će otići. Dok Europa priča o postepenoj integraciji i novim pravilima,
Amerika priča o preispitivanju svoje uloge i ove dve priče se sudaraju baš na Balkanu. Ima li povezanost između ovog sukoba u Savjetu za sprovođenje mira u Sarajevu i ovog samita u Tivitu? Naravno da ima, jer u Tivitu je učestvovao i visoki predstavnik Evropske unije i sve ove zemlje koje su podržavale francuskog kandidata u Sarajevu, Njemačka, Francuska, Velika Britanija, Italija, upravo su one koje sada pričaju o bržoj integraciji Balkana. Dakle, Evropa kaže Balkanu, mi vas primamo, ali pod našim uslovima. Amerika kaže Balkanu, ako ne dobijemo našeg čovjeka, mi odlazimo. I za sami kraj, šta se sada dešava i šta slijedi? Sada, kada imamo sve činjenice na stolu, možemo da razmislimo o tome šta ovo znači za obične ljude na Balkanu, ne za diplomate, ne za političare, ne za novinare, za ljude koji žive tamo. Ovo se dešava u Sarajevu i Tivitu. Iako zvuči kao daleka politika, imaće direktne posljedice. Evo kako. Prvo, pitanje visokog predstavnika. Ta osoba ima ogromnu moć u Bosni. Ako Amerika progura svog čovjeka i ako uspije da mu smanji ovlašćenja, to znači slabiju međunarodnu kontrolu nad Bosnom. Sa jedne strane, to može značiti više slobode za lokalne političare. Sa druge strane, to može značiti povratak nestabilnosti, jer je upravo ta međunarodna kontrola držala stvari pod kontrolom od 1995. godine. A ako Evropa progura svog čovjeka i ako ovlašćenja ostanu jaka, to znači nastavak, a možda i pojačanje evropske kontrole. Ali evo gdje je začkoljica. Evropa nema vojnu snagu da sprovede te odluke ako neko odbije da ih poštuje. Amerika ima, ali Amerika priča o povlačenju. Drugo, pitanje proširenja EU. Crna Gora se nada 2028. godini. To je za samo 2 godine, ali da bi stigli do tamo mora da ispuni sve uslove, a ima ih mnogo, i mora da dobije odobrenje svih 27 članica, a to nije lako, jer svaka od tih 27 zemalja ima svoje interese. Novi koncept? Postepena integracija. To znači da će zemlje kandidati moći da učestvuju na sastancima, da pošalju svoje ljude u Brisel, da sede za stolom, ali bez glasačkih prava, kako smo naveli. To je dvostruki mač. Sa jedne strane, to ubrzava proces i daje kandidatima osjećaj da su deo porodice. Sa druge strane, to ih stavlja u poziciju članova drugog reda. Tu su, ali nemaju pravo da kažu svoje mišljenje kada se donose važne odluke. Pitanje ukidanja prava veta. Ljudi, ovo je ogromna stvar. Trenutno, svaka članica EU ima pravo veta. To znači da jedna zemlja može da blokira odluku koju podržavaju sve ostale. Sve ovo nas dovodi do istog zaključka. Balkan je ponovo postao raskrsnica na kojoj se sudaraju interesi velikih sila. I kao i uvek, pitanje kako će obični ljudi proći u svemu tome. Hoće li dobiti brži put u Evropu, stabilnije institucije, bolje živote ili će opet biti taoci geopolitičkih igara? Prema rečima analitičara, odluke koje se sada donose su strateške. Nisu samo pitanje jednog čovjeka na jednoj funkciji. One definišu kakav će Balkan biti za 10, 20, 30 godina, a za sada jedino što je sigurno jeste ovo. U Sarajevu se čeka kraj mjeseca, u Tivitu su se razišli sa obećanjima, u Banja Luci su trljali ruke, u Briselu prave nova pravila, u Moskvi i Pekingu gledaju i čekaju, a publika, vi koji ste odgledali ovu priču do kraja, sada znate ono što većina ne zna. Znate da je prijetnja Amerike stvarna, znate da Evropa žuri, znate da su poslovi porodice umešani, znate da se sve lomi na Balkanu.